U nedelju 12. novembra u oko 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije, kao i u Dimitrovgradskom domu zdravlja, biće organizovani preventivni pregledi. Građani će moći da urade merenje telesne mase i krvnog pritiska, izračunavanje stepena uhranjenosti, određivanje glikemije, glikolizirani hemoglobin, lipidni status. Zakazivanje za pregled nije potrebno, dovoljno je da zainteresovani građani odu u dom zdravlja od 8 do 16 sati. U cilju prevencije i rane dijagnostike, u domovima zdravlja u Srbiji je tokom oktobra i početkom novembra obavljeno nekoliko preventivnih pregleda: ultrazvuk dojke, PCR test, pregled štitaste žlezde, kao i kardiološki pregledi sa kontrolom nivoa glukoze, trigliceride i holesterola u krvi. Pregledi su obavljani i u domu zdravlja u Dimitrovgradu. Laboratorijski nalazi hormona štitaste žlezde, koji su rađeni u okviru organizovanih pregleda u Dimitrovgradu, dostavljeni su u domu zdravlja, saznajemo od direktora ustanove Roberta Petrova. Prema njegovim rečima, obezbeđen je dolazak endokrinologa, pa će pacijenti sa povišenim vrednostima biti pozivani na pregled i konsultaciju. Prva grupa biće pozvana u nedelju 12. novembra, a sredstva za dolazak specijaliste obezbedila je lokalna samouprava, dodao je Petrov. Objavljene su nove cene goriva koje će važiti do narednog petka u 15 časova. Nova maksimalna maloprodajna cena benzina Euro Premium BMB 95 niža je za 2 dinara u odnosu na prethodnu nedelju i iznosi 180 dinara po litru, dok je cena dizela niža za 3 dinara i iznosi 207 dinara. Uredba o ograničenju cena naftnih derivata važi do kraja novembra. Na drugoj poredu sednici privremenog organa opštine Dimitrovgrad, pored ostalog, usvojen je i pravilnik o subvencionisanju nabavke udžbenika za učenike osnovne škole Hristo Botev. Za tu namenu, rebalansom budžeta opštine planirana su sredstva za pomoć roditeljima koji su kupili udžbenike. Subvencija iznosi 50% od vrednosti knjiga i po učeniku od 1. do 4. iznosi 6.000 dinara, a od 5. do 8. razreda 12.000 dinara. Zahtev za subvenciju roditelji mogu podneti uz ličnu kartu od ponedeljka u službi dečije zaštite. Potrebno je da dostave potvrdu da je dete učenik osnovne škole i broj žiroračuna na koji će biti uplaćena sredstva. Učenici osnovnih i srednjih škola od utorka su na jesenjem raspustu. Računajući i prestojeći vikend, đaci će odmarati ukupno 5 dana, a u školske klupe se vraćaju ponedeljak 13. novembra. Naredni odmor učenici će imati za zimski raspust koji počinje 29. decembra. Subota, 11. novembar, je državni praznik i neradni dan. Taj dan se u celoj Srbiji obeležava kao dan primirja u Prvom svetskom ratu. Savet za bezbednost saobraćaja u Dimitrovgradu danas je organizovao predavanja za različite grupe vozača u edukativno-obrazovnom centru. Od 10 sati za vozače starosti 65 i više godina, od 11 za vozače traktora, od 12 sati predavanje za vozače i putnike teretnih motornih vozila. Predavanja se organizuju svake godine u sklopu redovnih aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima opštine Dimitrovgrad. Do kraja Balkan Teatar Festa publika će imati priliku da pogleda još 5 predstava. U ponedeljak će gostovati pozorište iz Zaječara predstavom Rusalka. 2 dana kasnije predstavit će se Narodno pozorište iz Niša, dok je petak rezervisan za domaćine koji će izvesti predstavu Orkestar Titanik. Sledi zatim gostovanje teatra iz Gornje Orjahovice, a festival će zatvoriti Pirotsko pozorište svojom najnovijom predstavom Švaljerancija. Najmlađa publika će 16. novembra moći da pogleda predstavu Patuljak i 7 Snežana u izvođenju dečije scene teatra Hristo Botev. Vreme danas oblačno i hladnije, povremeno sa kišom, koja će na visokim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine posle podne preći u sneg. Na jugu i jugoistoku zemlje vetar će ujutru biti umeren i jak južnih smerova na planinama sa olujnim udarima, a u drugom delu dana biće u skretanju na severozapadni. Maksimalna temperatura danas u Srbiji od 10 do 16 stepeni. U Dimitrovgradu danas oblačno sa kišom, vetar umeren i pojačan promenljivog pravca, maksimalna temperatura 14 stepeni. Sutra i u ponedeljak zadržat će se oblačno vreme sa uslovima za kišu. Maksimalna temperatura kreteće se između 9 i 14 stepeni.